Palma uživa u tome. Jedno videli ste danas kad u Bosni ima oko 200.000 žiranata koji plaćaju tuđe dugove. 200.000 žiranata imamo koji plaćaju tuđe dugove. E to je ono što ćemo doći do iskušenja ove vrste i bilo koje druge vrste kada ćemo materijalno izgubiti zbog toga smo nekome možda vjerovali što nekada bili naivni, što smo možda na neki način htjeli da pomognemo, vidite, Allah će dati iskušenje i htio ne htio to će iskušenje tebi nekada naići, ali Allah želi da te fino očisti, da ti ono malo patnije više žrtve što imaš u ovom svijetu, bilo da ti dijete umre, bilo da ti pogine, bilo da tvoj babo strada, bilo da neko izgubi nogu ili ruku, da ti budeš strpljiv i da kažeš ja rabbi, ovo je od tebe, ja nisam to mogao spriječiti, niti to izliječiti, ti si to dao i to je od tebe. I kad tako nastupiš, onda Allah dželešanu providi tebi daleko više stvari. Prvo, što ti da smirnost u srce kad tako nastupiš, a drugo, šta biva, onda Allah dželešanu ti te grijehe koje si počinio do tada briše sa tim iskušenjem ukoliko ga prevladaš i savladaš i ne patiš na tom ispitu koga je Allah dželešanu tebi rasposlao i dao. Zato poslanik alejhiselam u Buhari kaže na jednom mjestu, Buhari naime prenosi hadis od Ebu Hurajre u kome se kaže men yuridillahu bihi hayran yusib minhu, kome Allah želi dobro, vidite, kome Allah želi dobro, onda učini da ne iđe na iskušenje. Dakle, i zato nemojte ono smatrati kao što neki smatraju, što baš muslimanima se ovo dešava? Pa eto, zato što Allah hoće da nas očisti. Zato što Allah hoće nas da vidi u džennetu. A ne će afide. Allah hoće muslimane da vidi u džennetu. Jer će Allah biti u džennetu, ne znate, braći. I svaki dan ćemo gledati našeg Allaha. Njegovo obare biće. I svaki put kada vidimo 10 puta ćemo se više proljepšati. Kad god kada čovjek ode iz svoje porodice vidi Allah, svaki put 10 puta će biti ljepši, kako se navodi u nekim predanjima, navodi Ibn Kajim u jednom svom dijelu. Svaki put 10 puta ljepši, jer ćemo se ozariti, razblažiti. Možete misliti kad vidite Allah, gospodara svemira, pa kad sretnete pejgambera alejhisselam, pa sretnete Jusufa alejhisselam, pa njegovu ljepotu, pa Jakub alejhisselam, njegovu dobrotu, pa Musa alejhisselam, njegovu korpulenciju, pa Ibrahim alejhisselam, njegovu strpljivost, pa Jub alejhisselam, i njegova iskušenja i sve prevladao, i opet nije strano došao u žene koja je tu milina, pa naše šehide, pa dobre ljude, pa rani u levu, pa naše dede i nane, pa naše vrtelje, kad sretnije šta vam možeš misliti, koja će to sjela biti, koji će to teferu biti. U džennetu nema ovdje jednog koncerta gdje ćeš ljepše uživati nego u džennetu, braćo moja, plevama. A mi svi poru na koncerte ovih manijaka. Allah nas poziva da dođemo tamo na koncert Allahu Akbar, gdje je sva ona najljepša raja, najfinija raja, gdje god ti pogledaš, zdiviš se, gdje god pogledaš, uživaš. I sve je ljepše, sve je bolje. I nikad nema tamo, čak nema ni bolesti, nema smrti više, nema umiranja, nema svađanja. Kaže Allah, tamo će biti onaj selamen selama, tamo će biti govor, samo selam, samo mir. Nema tamo ni rata, nema terorizma u džennetu. Nema oružja. Sve moraju ostaviti ovi apači ovdje u novom svijetu. Tamo nema. Ni puške, ni pištolje, ni ratnog aviona, ali imaš sve. Sve imaš, vidiš kako Allah daje. I bez kamiona, i bez aviona, i bez rtjeći sahana i tanjira, sve imaš sahana. I čak ne treba ti da vozi neko avionu, kamionu, što želiš. Kaže se u predajama, samo zamisliš sve se spušta. Samo zamisli, banane, dolaze banane. Moj Allah, ja radim. Zamisli samo grožje, odmah dolazi. I kad je sezona za njegovo sadrijevanje, svi ima kod Allaha, vidite. E to mi Allaha volim, to mi Allaha žudimo, za takvim Allahom, za takvim Bogom. A ne za ovim dunjavskim družanstvima za kojim ovima lete, koji su lažni bogovi, ovi deđali, koji su čoravi jedno oko, vidite. Odvode ljude, čoro uvijek, vi znate da je nekad letni moro, svaki čoro, on leti, ne mreš doma, čora ne vidi. Tako je držao, vidite, proglašen, definiran u hadisma poslanika alejhisselam. I zato poslanik alejhisselam kaže, kome Allah želi dobro, on ga na neki način obaspe nekim musibetima, nekim iskušenjima, da ga očisti na ovome svijetu. Pogledajte opet ove, smo neke
hadisem kome poslanik ali sama kaže od Buharije i Muslima imate jedan hadis kome se kaže ma yusibu muslime min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazmin wala adan wala hammin hatta shawkatu yushakuha illa kafara Allah biha hatayahu. Vidite ovaj hadis koji ističe na ono prethodno smo ga mogli citirati. Kaže Allah neće ni jednom muslimanu, pazite dobro, ovdje poslanik recimo kad definira u njega sve precizno. Ne mogu zato oni govoriti mogu i obini oni i nemamo mi, kaže, prava na istinu imaju i drugi pravo. Kogod kaže laže, to poručujemo s ovog časnog mjesta, sa ovih mjesta sa kojima je govorio poslanik recimo. Poslanik ne kaže svaki čovjek, nego kaže maju sibu muslime, muslim, ako je musliman, koji vjeruje u jednog jedinog Allaha i u sudnji dan i sve ono što govori u islamskim ilanskim šatima, to je musliman. Isključivo je poslanik ovoga rekao muslimana. Nema nijednog muslimana koji ima ne bilo kakav teret u životu, bilo kakav vesabun je bolest, bilo kakvu bolest, pazite, bilo kakvu bolest. Priznačite, od nas ne ide ljekarna, ne govorimo ovi stariji ljudi, vidjeli ste koliko ti treba lijekova svaki dan, ko to nema neku bolest danas, ko nema neku neurozu, neku psihozu, i ako nema fizičku, ima tu psihičku bolest, nakon ovih svih stradanja koja smo imali u našoj domovini. Dakle, nema nijednog muslimana koji ima bilo kakvu tegobu, bilo kakav teret, bilo kakvu bolest, bilo kakav izdijet, bilo kakvu brigu, bilo kakvu tugu. Pa čak kaže i da ga samo trnu bode, a da mu Allah zbog toga neće oprostiti grijehe koje je imao. Znači, upod trna za vjernika je dobitak. Da te trnu voda, nisi ti kriv, nisi išao na trn, ali našao si putem u džamiju, zapravo se trni malo te obode, i bude ti malo krivo i teško, zavoli te malo. I taj trn kad te obode, a babu i rode, ti imaš zato onaj, vidiš, pojene od Allaha. I ni trn te neće ubostati, Allah neće nešto odgrijao od basti i oprostiti. Dakle, nema tuge, nema brige, u nas ovih hoće da zbriniš, sad se briniš čim zbriniš se, to je dobra stvar da se briniš za pitanje muslimana, za našu Palestinu, za bilo što drugo, imaš pravo da se briniš, lijepo da se briniš za svoju braću, ali neće ti to biti ne naplati Allah, nema se briniti na drugo džaba, Allah plaća to ako si vjernik, ako nisi vjernik, nisi otvoriš žiro račun, na njegovoj banci nema ništa ne dolazi. Ti samo bacaš onako što god radiš, džaba se ti brinu, imaš ljudi, vidjeli ste ko hoće da obije banku koji nije vjerni kolonije, se tamo samo sjedi, ona je od ritualova kako da obije banku, ono neće drpiti ništa. On je ako obije pa ga sutra nađu, privati u zatvor, provedu, nema ni nagrade, nema na ovom svijetu, nema ništa. A Boga mi ti, ako imaš brigu za svoju djecu, da ne odu sutra u nemoral, u drugu, pa pokušavaš da i od toga riješiš, da i od toga odagnaš, da i od toga udariš, ti ćeš imati nagradu od Allaha Želešanu i zato Allah, preko poslanika i miljenika Muhammeda alejhi selam kaže, dakle, nijedna teret, nijedna tegoba, nijedan problem, nijedna briga, nijedna tuga, nijedno razočarenje na ovom svijetu neće čovjek učiniti, pa čak da ga trnu vode, a da mu Allah Želešanu to sutra ne upiše, dakle, u opraštanju od griha i svaka ta nevolja, tegoba, neuroza, psihoza, sve što imamo zbog ovih naših komšija, zbog oni koji žele da šire svoju domovinu, račun naše domovine i bilo koga drugog ili međunarodnih čimbenika koji ovdje hodaju, šniraju, dolaze, prolaze i zabravaju nekada narod za sve to kad budeš na neki način ugrožen, budeš neraspoložen, budeš na neki način zamišljen, budeš tužan, imat ćeš nagradu od Allaha Dželešanu, to je da će ti se grijesi lagano, polako, prašati. Vidite kako Allah želi nama dobro. Zatim pogledajte kako kaže poslanik ali sam opet u jednom hadisu. Iza arada Allahu bi abdihi l'hajre ađele lehu l'ukubete fi dunija. Kaže, kada Allah želi svome robu dobro, on ubrza kaznu njemu na ovome svijetu. Kaznu na ovome svijetu. I onda nemaš kazne na ovom, ako je na ovom odradiš. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِعَبْدِهِ شَرًّا أَمْسَكَ عَنْهُ بِذَنْبِهِ حَتَّى يُوَافِيَ بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ.
Vidite, a kada Allah želi čovjeku zlo, on tu taj kubet, tu kaznu ostavi za onaj svijet. Čineći grije, on mu ne oprašta. Jer ga ne kažnjava, ne postavlja mu ove vrste onaj mina na ovome svijetu i on dođe na onaj svijet i sve ga tamo čeka. To je li grijeha? Planine grijeha! Čekaju ga tamo. Zato, braću moja draga, budite ponosni. Bez obzira da li imao posao ili ne imao, to je iskušenje koje je dato na ovom svijetu. Bez obzira da li nekoga izgubio ili ne izgubio, podigni glavu. Ako nisi izgubio, znači Allah te na ovom svijetu nije iskušao s tim i zahvali mu, jer će zahvala imati pojene kao što je i naš sabor nakon ovih naših, recimo, nekih musibeta koje imamo. Zato poslanik ali sam vam znamo je hadis da ga onaj, evo samo još ponovimo jedan put, te moram citirati na arapskom jeziku, kada poslanik ali sam kaže one blagoli vjernicima. Fasciniram se, kaže, kada vidim vjernike, ađebe mi andel mu'mini, kaže, fascinantno je, fantastično je kod vjernika, možemo tako prevesti, da kaže poslanik ali sam, on se divi vjerniku kome Allah svaki njegov potez učinio hajla. To man nema nigde, braćo moja. Što god uradiš za vjernika, hajde. Samo budi mujo, eto, mujo budi. To vjerni budi. To vjerni. Gore šahada i budi ono u hercu muslimani i skali sve ono i sebe kao vjerni. Pokaži dobrotu, ljepotu, finoću, simpatiju, pokaži sve ono što je najljepše. Eto, ništa od tebe više se ne traži. Što god se zade si kao poslanik ali sam vam, ako te kaže svatko, njegovo djelo je dobro za njega. Ako ga sreti kako loše, neki musibet, on Allahu se onaj ne javi, nego kaže ja ti ti si to odredio. Pa ga Allah nagradi. Ima nagradu zato što je podnio taj teret. Kaže ako ga Allah obaspe sa lijepim stvarima i blagodatima, on Allahu zahvali i opet mu bude dobro. Vidite, nemaš nikakvu izgubu. Nikako kad si vjerni, zahvali imaš nagradu, osabor imaš nagradu. I to su nam pokazali prvi generacija muslimana na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Pokazali su raniji vjerovjesnici, vidjeli ste Kur'an i Kerim, zašto govori vjerovjesnicima? Ne samo da je onako spomenu, jer su nekada u istoriji bili, nego da nam to bude put i pravac u našem životu, da vidimo kako je Ejub alejhi selam takve bolesti imao, ali kako je Allah spominjao, pa kada su mu crvi gotovo sve izjeli, kada je sa onom bolesti bio totalno slomljen, ali je njegov jezik i da je izgovarao Allahovo ime i veličao Allaha. Nije kao mnogi što kažu kud meni ovo Allah da naprotim, nego on smatra da je Allah sa ovim htio nešto da učini. I jedan je čovjek govorio, kako navodi tamo u nekim dijelima, kaže kakve vrijednosti ima čovjek u bolesti, kad ima bolest, koliko mu Allah čisti grije, tako da ostane bez grija, to tamo. Kad ga savlada jednu bolest. Ovaj čovjek jedan rekao, ja znajući koliko je vrijednost u bolesti, da čovjek u bolesti bude, a da se trpi i da čeka da mu Allah da uzdravljenje i da moli Allah Želešanu da ga učini sabirom i strpi mu u toj bolesti. Kaže, ja koliko znam koliko je vrijedno biti bolestan, koliko Allah čisti grijehe, kada je čovjek bolestan, kaže, ja bi volio da me Allah učini bolestnim čitavu životu, sve do smrti. Da nikad ne bude zdrav. Toliko Allah čisti. Zato se na jednom mjestu kaže, bilo koji velaj u životu, pa čak i bolest nekog čovjeka, kao je poslanik ali sam u jednom predanju, sa njega čisti i grije kao što lišće otpada ono kada sazrije sa stavama. Tako otpadaju grijesi od čovjeka koji kada dobije nešto, ima neki musibet, kaže, ja bi ovo stidao. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jer Allah ti je dao i on ima pravo da uzme. Jer blagodat ne dolazi od ljudi. Nama od ljudi dolaze samo probleme, vi to znate. Samo problemi dolaze od ljudi. Šta da dobiju ti od ljudi, da pita ne vas? Samo probleme dobijaš. Čim na stomaku stiše stvari. A od Allaha dobijamo blagodati. Sve što je blagodati od Allaha. Vidite. I ima Malik u svom uvrtavu, navodi u svojoj poznatoj hadijskom dijelu, hadijskoj zbirci, navodi jedno predanje u kome se kaže kada je jedna muslimana žena mu umrla i on je volio ženu, naravno, i kada je umrla on je bio strašno pogođen. I onda kad u kabur sišao, vidjelo se na njemu da je on totalno slomljen, da je polomljen, da jedva izdržava to iskušenje. A onda na njegov jedan brat koji je bio kod njega siđe do njega i onda mu kaže, ah, hvala, kaže, sad ću ti ispričati jedan detalj koji se desio u Benu Israilu.
Kaže, u Benu Israilu je bio jedan fakih, jedan šarijski pravnik, dakle čovjek koji dobro poznavao vjeru, bio alim, dakle učenjak. I ljudi su dolazili, tražili od njega neke mesele, pitanja, fetve, da im on odgovori, da im olakša u životu. I on je njima odgovarao. Ali je imao ženu, tako lijepu i plemenitu i finu koju on strašno volio. Kada je ona umrla, on se je sav polomio. On više nikog nije mogao da primi u kuću. On nije izlazio iz kuće danima. On toliko se zatvorio, toliko je izgubio volju na neki način za života. Da je on totalno ono što mi Bošnjaci kažemo grobio. Totalno pao i nikog ne želi da primi. Dolaze prijatelj, nikog ne prima. Jedna žena čuje, zato je vidi da je on velikoj onaj psihozi i dođe fino i njemu kuca na vrat. On kaže, ko je ona? Kaže, tako kaže, nemoj, molim te, ja nikog ne prima. Kaže, slušaj, veliki učenjači, ja nisam došao da me primiš, da te ja u nešto uvjeđujem. Ja samo želim da te pitam jedno pitanje koje mi stvarno treba u životu, na koje ne mogu da dam ja sam odgovor. Naravno, on se sažali i primi, hajde, da mi odgovori nešto što nju interesira. I ona dođe i kaže njemu, kaže, naš veliki alime, ja sam imala jednu ogrlicu koju mi je pozajmila jedna djevojka. I dugo je ta ogrlica bila kod mene. I sad je ona došla i traži mi tu ogrlicu, ta djevojka. Jesam ja dužna povjeriti da je vratim sa tu ogrlicu? Njena ogrlica. Kaže, jesi, sestro, kako da nije? Kako da nije vratio ogrlicu? To je njena ogrlica, nije tvoja. Ali kaže, ta ogrlica kod mene puno bila. Pa kaže, nema veze što je bilo, vidiš, ako se toliko iskoristila, sad te treba da ju vratiš. E, kaže, tako je naš uvaženi šejh. I tebi Allah dao ženu, tu ogrlicu tvoju. Pa si to koristio, Boga je podobno. Pa sad je Allah uzeo, jesu ti dužan da vratiš Allah, to što ti Allah dao. Kaže, jesam. E, kaže, Boga mi sam otvorila oči. I tek onda, ako vidite, i čovjek koji padne, jer zato je kod nas u islamu dobro, kad neko umre, ide se čovjek, vidjeli ste, nažalost, da se onaj govori da mu Allah, jel tako učini kad sadra, on kaže, inna lillah, ima inna ilaihi rađiun. E to je ono kad jedna riječ može čovjeka da vrati, on njega šetan da stalno govara i kaže, vidiš, ti bez nje nisi više niko i ništa. Ma nema, ti si helaš, ti ćeš umrijet, eto šta ti izgubi, eto šta ti dobi, razumijete? A ovako kad je neko, vidite, vrati, onaj čovjek je tek počeo ponovo ljude da prima i ponovo fete da daje, da ponovo djeluje u narodu, za vidjeti to što je shvatio, stvarno da je to samo iskušenje koje mu Allah dao. I može da bude dobro, može da bude loše, neka bude predobro, onda jednog dana ti Allah uzme. E sada, koliko smo koristio to, tako i mi pogledajte koliko smo zdravi, koliko dana provedemo zdravi, koliko možemo da idemo, da dišimo, da pišemo, da hodamo, da gledamo, da trčimo, da sjedamo. Zamislite samo kad mi sad razmišljali kad ćemo kojom nogom onaj tamo hodati po čaši i koliko ćemo dignuti od zemlje, centimetar, dva, pet, deset, pa mi se zbunim i stalno trlo jedno u drugo, ono koliko bi zamišljali da treba imati 5 centi, 10 centi, lijevu, dol, desnu, kako sad krenuti, koliko korak napravi da ne bilo 25, 30 centimetara, pa mi se zbunili svi ovdje na ovdje, ali piš Allah dao, tu glavno ti hodaš, ništa, hodaš, razgovaraš, jedno samo se nešto smiješ ispričati, jedno se smije, ne trebaš uzeti ruke, pa razvaljiva, tu smo malo gor, malo dobro, sama usna ide, razumijete, vidjeli ste oko samo, ona ide, ako je nešto lijepo, malo više se otvori, ako je šta nužno, vidjeli ste kako se odmah sklapaju oči, nema, tako Allah dao, to su blagodati koje mi ne možemo platiti kad bi ne znam čime plaćali. I zato je vrlo dobro, vidite, da mi znamo šta je stvarno iskušenje, da to nama Allah dao na korist samome svijetu, ali da je to problem, da to brzo prolazi. Kao onaj primjer, sjećajte Ebu Talib, jer drugi znate, koji je hadis vjerodostojan iz onaj Buharije, Muslima i drugi veliki hadijski zbirki, kada je on imao bolesnog sinčića, malo dijete koje je bilo bolesno, vrši on igre na posao, vratio se dijete i preselio na hiret. Ali njegova žena, vidite, nije mu htjela odmah kazati. Nije mu htjela odmah kazati da ga onaj razočaran se naspala, da neće sutra biti, da naspala neće na posao. I onda on došao i kaže, ono dijete, je li bolje išta malo, bio je bolestan, dobro bolestan. Kaže ona, kad hede nefsu, znači, smirila se njegova duša. A to je djete preselilo, smirila se njegova duša, odšao vama na istinu rekla. A nije mu rekla da je djete umrlo. I ona je firma ga primila, večeru napredila, razgovarala s njim, bila lijepa prema njemu, iako je djete im umrlo, pa sve. Ali ona je znala da je ono od Allaha došlo. I da je Allah da pozvao sve, pogledajte tog imana, tog brda imana, i planine imana koju ova žena od Ebu Talhije imala, razumijete? I ona onda je čak i spavala svojim mužem tu noć, spavala s njim.
I ujutro kad se lijepo upali, završili, sabah hlanjali, ona njemu kaže, Ebu Talha, tvoj moj sin je preselio na hiret, njega je Allah uzeo. I on kada je to čuo, naravno, zaplakao i ode poslanika Alisama i kaže mu, poslanika Alisama kaže, neka vam Allah zamijeni bolje. I evo, ovi ensari, jedno ensarija prenosi da je nakon njega dobio 9 djece. I svako je, kaže, učilo izvanrednog Kur'ana, to navodi imam Buhari i Muslim. Svako njegovo dijete, vidite kada Allah da zamjenu, uzme nešto od uvijek i nikada Allah neće uzeti da ti bolje neće vratiti. Ali vjeruj da je Allah uzeo zbog nečeg, nekog razloga. Da Allah to učinio da te oplemeni, da ti nešto bolje dadi. Da to Allah učinio da ti sutra oprosti grijeh. Da to Allah učinio da sutra džennet ponudi. Da to Allah učinio što te voli. A najgore je što mi nemamo to pravo razumijevanje. I zato kad pogledate kod nas Srebrenicu, pogledate sva ova stratišta, mi izbilja, ako ne bi imali vjeru u Allah, ako ne bi imali vjeru u to praštenje grija, ako ne bi imali vjeru u džennet, ako ne bi imali vjeru u pravdu, koja će biti ne u Hagu, nego tamo, na onome svijetu. Pa stvarno mi trebali da sjetamo i svoje odjeće, da čupamo svoju kosu i bradu, da sve razbacamo, da se očerupamo svi. Ako ne vjerujemo da Allah ovim želi dobro i hajr muslimani u svijetu, ovo što imate i arabsko proljeće, vidjet ćete, sve će to biti hajr. Ovo je najava hajra. Što više iskušenja, više dilema, više problema, sve je to hajr za muslimane. Ali ko zna da shvati i razumije da je Allah Dželešanu svoju, kako bi rekao onaj Halkullah, svoju zakonitost koju sprovodi u kosmosu, u prirodi, postavio i ne može drugačije biti nego kako je Allah odredio, naše samo da radimo koliko možemo i da se pobinujemo Allahove odredi, a to će Allah sve iznijeti na pravi način, vidjet ćete na sudnjem danu kako ćemo uživati u tim ljepotama koje će Allah nama dati. Zato, braćo moja, glavu gore. Žao mi je kada vidim vjernike kako su glave u borbu. Onaj nema posla, onaj nema ono, onoga, onaj nema zašto kupiti ono, pa to Allah hoće da ti ono isluša. Pa poslanik ali sa nama bio onaj tako draži Allah nego svi mi. To je njegov najbolji rok. Pa je gladan hodao pa dva kamena, ja ne vidim u zemci niko da je dva kamena stavio na stomak. Od zla, i toliko mu se stomak ulupo da se bio prilijepio ovamo za kišu, krovi, za ove, za ove rebra. Nema šta, pravno sve. Pa je dva kamena stavljao na svoje. Ebu Bekr jedan, a on dva kamena. Znači, duplo gladniji nego sam Ebu Bekr. Ebu Hurejre je prolazio, među ashabima pada u nesvijest. Smatilo da ima padajuću, kad bi ono je malo svrnuo ili padajuću ima. A onda rekao, nije to od glada, ali nema šta da jede. Ebu Hureyre, jedan od najčasnija sahaba, Ebu Hureyre koji najviše hadisa prenio da li se lama. 5374 hadisa ne prenio poslanika da li se lama, mi to danas koristimo. Samo jednu da knjigu stavimo, to je ogromna knjiga i čita gotov šarijat, je on tračno prenio od poslanika da li se lama. Jedan takav ona, jedan takav biser među muslimanima, on je od gladi padao u nesvijest, pa se bojao da ga neće to glatni ludi. A kad je bio sam gladan, i Allah mi sam od nemoći i gladi padao u nesvijest u džami. E to sta iskušenja od koga te generacije i dan danas ispominjemo. I oni će biti u džennetu oko Boga. A ovi, vidite, sa ovim velikim trbusima i svi oni sa debelim vratovima, pitanje hoće li biti, pogotovo ako nije to bilo na halal način stečeno, ako je bilo ukradeno, ako nije bilo vjere u Allah, ako nije razumio poruke koje nudi Allah njegov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Mi ćemo inshallah tamo nastaviti sa ovim našim temama i sljedeći put, dakle kako je Hafiz najavio, inshallah tamo svakog prvog četvrtka u mjesecu mi se vidimo i pokušavamo aktualizirati one teme koje su na neki način vezane za svakog od naših, da tako donatija, pa molim Allah džanu da vas nagradi za vaše prisustvo i za ovako ovaj lijep odaziv. Inshallah tamo i molim Allah džanu da vas sve i vas i vaše porodice sa rahmetom firetom i svojom ljepotom i dobrotom, a da naše mure i oprosti naše krije, da nas sačuvaju